i ove godine opredijelili preko 500 miliona dinara za finansiranje radova infrastrukturnih u industrijskim zonama, a predvidjeli smo sredstva i za narednu godinu. To govori u prilog tome da je jedno od glavnih opredeljenja pokrajinske vlade otvaranje novih radnih mjesta i zapošljavanje ljudi. Statistički podaci govore da smo, poredeći 1. jul prošle godine i 1. jul ove godine, otvorili preko 60.000 novih radnih mjesta u Republici Srbiji, od čega je 14.000 radnih mjesta otvoreno u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Ono što mene raduje da već smo dobili mnogo zainteresovanih investitora, jednu parcelu smo uspeli da prodamo, tako da očekujemo da u narednom periodu niknu nove fabrike. U fazi izrade je projektno-tehnička dokumentacija za još jednu saobraćajnicu u našoj industrijskoj zoni i nadamo se da ćemo uspeti da izgradimo kako bismo omogućili svim fabrikama koje danas ovde rade, a i budućim fabrikama koje će biti izgrađene u narednom periodu, izlaz na stari industrijski put i sam carinski terminal, što će u značajnoj meri olakšati transport robe i usluga.